Poštovani ministre, uvaženi panelisti, dragi privrednici, poštovani predstavnici akademske zajednice, međunarodnih organizacija, nevladinog sektora, dame i gospodo, izuzetno mi je zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Privredne komore i poželim dobrodošlicu na konferenciju čija je tema Zeleni horizonti ekonomskog razvoja. Privredna komora Crne Gore ovaj skup organizuje kao važnu aktivnost Haba cirkularne ekonomije koju smo uspostavili prije nešto manje od godinu dana. Na taj način želimo da potvrdimo posvećenost aktuelnim pitanjima vezanim za ozelenjavanje ekonomije koje vode održivom ekonomskom rastu. U ulozi govornika i moderatora danas imamo stručnjake iz različitih sektora, okupljeni sa ciljem promovisanja održivih ekonomskih praksi i razmatranja konkretnih rješenja koje mogu unaprijediti naš ekonomski razvoj kroz koncept zelene i cirkularne ekonomije. Zahvaljujem ministru ekologije, održivog razvoja i razvoja Severa, gospodinu Damjanu Ćulafiću, koji je prihvatio poziv da zajedno otvorimo konferenciju i time iskazao spremnost da ministarstvo, partnerski sa komorom kao predstavnikom glasa privrede, realizuje aktivnosti koje imaju za cilj i ekološku i ekonomsku dobrobit. Današnji skup na dnevni red stavlja ključne teme za Crnu Goru, ali i region, imajući u vidu da se suočavamo sa globalnim izazovima koji neminovno utiču na našu privredu, zajednicu i životnu sredinu. Klimatske promjene, rastuće zagađenje i pritisci na prirodne resurse nisu samo ekološki, već i ekonomski rizici i jasno je da se moramo prilagoditi toj realnosti kako bismo osigurali održivi rast i razvoj. Privredna komora Crne Gore, kao institucija koja je već gotovo vijek oslonac crnogorske privrede, prepoznaje koliko je važno da naše kompanije budu predvodnici ove promjene. Uloga privrednika je ključna u ovom procesu, jer tranzicija ka zelenoj ekonomiji ne može biti uspješna bez njihovog aktivnog učešća i spremnosti da prihvate nove modele poslovanja. Zato smo mi ovdje da im pružimo podršku, da im omogućimo pristup relevantnim informacijama, edukacijama, međunarodnim iskustvima i partnerstvima i da budemo katalizator inovacija i održivih poslovnih praksi. Komorin Hub cirkularne ekonomije je upravo osnovan s tim ciljem da posluži kao platforma za saradnju, razmjenu znanja, iskustava i stvaranje mreže aktera koji će predvoditi ove promjene u Crnoj Gori. Čvrsto vjerujemo da privreda Crne Gore može i mora postati pokretač održivog razvoja, a Hub je tu da olakša taj put, povezujući nas sa evropskim i globalnim liderima u ovoj oblasti, ali i omogućavajući da naše najbolje prakse budu prepoznate i na međunarodnom nivou. Poštovane dame i gospodo, više je nego jasno da zelena ekonomija nije pitanje trenda, već je ona imperativ vremena i okolnosti u kojima živimo. Ako želimo da izgradimo konkurentnu, inovativnu i otpornu ekonomiju, moramo krenuti u pravcu održivosti, a to zahtjeva promjenu načina na koji proizvodimo i koristimo resurse. Neminovno je da ćemo morati ulagati u nove tehnologije, obnovljive izvore energije i u obrazovanje kako bismo osposobili buduće generacije za izazove koji nas očekuju. Iako sam obrazovanje pomenula kao posljednje, ne smatram da je njegov značaj manji nego li, na primjer, primjene novih tehnologija. Tehnologije uvozimo od tehnološki naprednijih i ekonomski jačih zemalja, ali kadar moramo stvoriti sami. Kadar koji može da odgovori izazovima dvostruke transformacije je taj koji može da vodi prosperitetu. Danas ćemo čuti neke od vodećih stručnjaka iz ove oblasti, kao i primjere uspješnih praksi Crne Gore, regiona i šire. Očekujem da ćemo tokom tri panela koji su pred nama otvoriti ključne diskusije o tome kako da ostvarimo bolje balansiranje između ekonomskog rasta i očuvanja prirodnih resursa, kako da obezbedimo tranziciju privrede koja uključuje sve segmente društva, ali i kako da stvorimo okvir koji će omogućiti kompanijama da budu lideri održivog razvoja. Zahvaljujem svim panelistima, kao i vama, dragi gosti, koji ćete, sigurno sam, kroz pitanja i diskusiju dati kvalitetan doprinos uspjehu ove konferencije. Sigurno sam da će današnji razgovori otvoriti i nove horizonte za našu ekonomiju i nadam se da će nas inspirisati da zajedno stvorimo bolju i održiviju budućnost za sve. Dozvolite da vas sve pozovem da budete sa nama i naredna dva dana tokom trajanja konferencije o ekonomiji, koja je ovaj godine posvećena deceniji Berlinskog procesa
i koja će pokušati da naglasi prednosti i iskaže očekivanja od ove za region veoma važne inicijative. Na njenom dnevnom redu naći će se i pitanje da li postoji zelena ekonomija bez zelenog Zapadnog Balkana, čijem će sagledavanju poruke sa ovog skupa svakako biti jedan veliki impuls. Na kraju, želim svima da se zahvalim za pažnju, želim nam uspješan i plodonosan rad tokom današnje konferencije. Hvala.